Opština Stara Pazova jedna je od pet opština u Sremu koje zajedno kreću u izgradnju regionalnog vodovodnog sistema Istočni Srem u cilju boljeg vodosnabdevanja Rume, Inđije, Pećinaca, Iriga i Stare Pazove. Zamenica predsjednika opštine Stara Pazova Marina Savić kaže da u narednom periodu predstoji ogroman posao do završetka projekta čija je realizacija procenjena na 15 godina, ali on predstavlja određenu sigurnost u budućnosti. Više kao dodatna varijanta za vodosnabdevanje za svaku od ovih navedenih opština. Naravno, mi smo sada samo uspostavili jednu, da kažem, solidnu bazu s ovim međuopštinskim sporazumom. Ono što je mnogo važnije je da je pokrajina prepoznala bitnost upravljanja vodom na tom regionalnom nivou, jer sve veći problem vodosnabdevanja je targetiran u našoj državi, ali i u Sremskom regionu u narednom periodu i trenutno je projekat za građevinsku dozvolu na izradi i finansijer tog projekta je pokrajina. Projekat je odobren od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i Švajcarske agencije za razvoj. Milan Mirić, direktor Regionalne razvojne agencije Srem, koja koordinira projektom, napominje da će bez njega sve sremske opštine imati velike probleme u vodosnabdevanju, te da u projekcijama do 2050. 1500 litara u sekundi će biti nedostatak vodnog resursa u Sremu. Sve opštine koje su obuhvaćene ovim regionalnim sistemom već sada, a za budućnost pogotovo, imaće velike nedostatke u vodosnabdevanju. Regionalni sistem je uspostavljen, odnosno predviđen da sve te nedostatke u vodosnabdevanju, odnosno u količinama voda, praktično dopunjava i da lokalni vodovodni sistemi praktično mogu biti rasterećeni kroz regionalni sistem vodosnabdevanja. To znači da apsolutno lokalni izvorišta ostaju, lokalna javna preduzeća, lokalna komunalna preduzeća koji se bave vodosnabdevanjem također ostaju. Regionalni sistem će biti jedan poseban sistem koji će se vezivati na postojeće lokalne sisteme. Projekat će biti od izuzetnog značaja za ovu sredinu i za opštinu Stara Pazova, jer će poboljšati snabdevanje vodom posebno u letnjem periodu. Pored našeg kapaciteta snabdevanja vodom, odnosno lokalnog kapaciteta, u tim nekim minimumima kapaciteta na godišnjem nivou, uglavnom je to u letnjoj sezoni, moći ćemo da računamo na određenu količinu vode iz tog regionalnog sistema, tako da neće biti vodosnabdevanje ugroženo. Preliminarna investiciona vrednost je 140 miliona evra i zato će se radovi odvijati fazno. Početak radova je u Hrtkovcima gdje će se graditi fabrika vode.